Došla sam na godišnji u Bosnu, živim u D, valjda je to Njemačka. E sad me interesuje propisno skračivanje i spajanje namaza. Osobe koje žive u Evropi, dolaze u Bosnu, mogu biti u jednoj od dvije situacije. Da dolaze na svoju adresu, svoju kuću. Tada su oni musafiri samo iz zemlje iz koje putuju do dolaska do svoje kući. Iz Francuske do Zenice, iz Njemačke do Sarajeva, iz... E, Velike Britanije do Zavidovića. I kada mi dođemo u svoje mjesto, ako je to naša kuća, mi više nismo musafiri. Imamo drugu kategoriju ljudi koji dolaze u Bosnu, nemaju oni svoju adresu. Došli su, boravit možda kod oca, boravit kod rodbine, bit će negdje u hotelima. Takvi ljudi su musafiri. Takvi ljudi su musafiri, inšala cijelo vrijeme boravka u Bosni cijelo vrijeme boravka u Bosni. Znači ako dolazimo u Bosnu, imamo svoj sprat ili vikendicu ili kuću ili stan i došli smo, mi smo musafiri dok znači ne dođemo u to mjesto gdje je naša kuća. Kada dođemo u to mjesto, mi više nismo musafiri. Ako mi u Bosni nemamo svoju adresu, nema mjesto stanovanja, dolazimo, bit ćemo malo u hotelu, malo ćemo biti kod rodbine, malo ćemo obilaziti prijatelje, poznanike, tada mi smo cijelo vrijeme musafiri i imamo priliku i mogućnost da koristimo olakšice koji su propisane musafirima.